Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u emisiji Takovska 10 da od ponedeljka kreće u konsultacije sa svima koji žele da razgovaraju i posle toga će biti spreman da odredi mandatara nove vlade Srbije. Napomenuo je i da ćemo 1. marta znati da li će biti izbora u Beogradu. Kada je u pitanju situacija na Kosovu i Metohiji, Vučić je rekao da čekaju poziv da neko ode u Brisel, ali ne znaju šta da razgovaraju jer Kurti neće da priča o zajednici srpskih opština. Najavio je da će brza pruga od Novog Sada do Subotice biti završena do septembra i da ćemo u decembru ići iz Beograda u Suboticu brzom prugom za sat i 10 minuta. Govoreći o ekonomskoj situaciji, istakao je da Srbija ima dovoljno novca i da se na računu države nalazi više od 4 milijarde evra. Centar za obuku vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Batajnica obaveštava da će se sutra u periodu od 8 do 14 časova vršiti gađanje iz pešadijskog oružja u zoni koja se nalazi između naselja Nova Pazova i sela Novi Banovci i južno od puta koji spaja Staru Pazovu i Stare Banovce. Mole se svi koji se nalaze u tom području da se evakuišu i da evakuišu iz toku i da se ne kreću u ovim zonama od 7.30 do 14.00. 30 časova. Za lica iz toku koja se u navedenom vremenu nađu u opasnom području neće se davati odšteta. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni stražari čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Završetak gađanja označiće se skidanjem crvenih barjaka i povlačenjem stražara. Najstrože je zabranjeno svako prikupljanje i diranje nerasprsnutih zrna i njihovih delova, jer je to opasno po život. Pri nailasku na takva zrna, svako lice je dužno da o tome odmah obavesti najbliže organe policije ili komandu 204. vazduhoplovne brigade. Zbog zabrinjavajućeg porasta broja obolelih, Srbija je na pragu epidemije velikog kašlja, a sve je veći broj zaraženih i od morbila. Potvrđena su tri nova slučaja, čime se broj obolelih povećao na 8. Na sastanku članova Republičke stručne komisije za infektivne bolesti i pedijatriju razmatraće se mogućnost uvođenja vakcinacije trudnica protiv pertusisa, kao i donošenje novih akata za suzbijanje širenja epidemije. Četvorogodišnje dete, 18-godišnji mladić i 48-godišnja žena novi su potvrđeni slučajevi obolelih od morbila. Troje zaraženih nisu u srodstvu, a samo je starija žena vakcinisana. Zvanično inficiranih od malih boginja je osmoro, ali epidemiolozi i infektolozi poručuju da je taj broj verovatno i višestruko veći. Pod sloganom Avantura počinje ovde, na Beogradskom sajmu će od 22. do 25. februara u halama 1, 1A i 4 biti održana najznačajnija turistička manifestacija celog regiona jugoistočne Evrope i drugih delova sveta, 45. međunarodni sajam turizma. Srbija će svoje turističke adute predstaviti u hali 4 Beogradskog sajma kroz nastupe Turističke organizacije Srbije, Turističke organizacije Beograda, Turističke organizacije Vojvodine, kao i mnogobrojnih regionalnih i lokalnih turističkih organizacija iz svih delova Srbije. Radno vreme sajma biće od 22. do 24. februara od 10 do 19 časova, a u nedelju 25. februara od 10 do 18 časova. Cena pojedinačne ulaznice je 500 dinara. Generalna skupština UNESCO 1999. godine proglasila je 21. februar za Međunarodni dan maternjeg jezika kao sećanje na studente koji su 21. februara 1952. godine ubijeni u Daki u istočnom Pakistanu jer su protestovali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za zvanični. Oko 7.000 jezika trenutno se govori širom sveta. Novi jezici svakodnevno nastaju, dok većini stranih jezika zbog
zbog ubrzane modernizacije preti odumiranje. Prema prognozama lingvista, do kraja 21. veka polovina jezika neće biti u upotrebi. Srpski jezik danas je pod velikim pritiscima. Kultura društvenih mreža u velikoj meri dovodi do skraćivanja reči, a preuzimanje stranih povlači sve više mladih. U borbi za očuvanje jezika, pored ostalog, potrebno je i razvijanje čitalačkih navika. Uz pomoć čitanja knjiga, rečima se ne dozvoljava da se zaborave i na taj način jedan maternji jezik živi sa velikim brojem govornika. Bogatstvo je takođe i u različitosti, pa se tako opština Stara Pazova može pohvaliti činjenicom da je multikulturalna sredina, jer u njoj živi oko 6.000 ljudi kojima je slovački maternji jezik. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala ATP turnira u Rio de Janeiro, pošto je noćas u prvom kolu pobedio Kolumbijca Daniela Elahija Galana 4-6, 7-6, 6-1. Meč je trajao 2 sata i 45 minuta. Lajović je 58. teniser sveta, dok je Galan na 78. mestu ATP liste. Lajović će u osmini finala oko ponoći igrati protiv sunarodnika Lasla Đerea. ATP turnir u Rio de Janeiro igra se za nagradni fond od 2.100.230 dolara. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplije sa sunčanim intervalima. Najniža temperatura od minus 2 do 6, najviša dnevna u Staroj Pazovi i okolini sutra oko 15 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.